Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su vesti radio, televizije, Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić dočekao je u Palati Srbije premijera Albanije Dijaramu i zamenika predsednika vlade Severne Makedonije Nikolu Dimitrova, sa kojima će imati više sastanaka u okviru inicijative Otvoreni Balkan. Vučić, Rama i Dimitrov će prvo razgovarati sa predstavnicima kompanije iz Srbije, Albanije i Severne Makedonije. Nakon toga sledi sastanak trojice zvaničnika sa predstavnicima Atlantskog saveta. Inicijativa Otvoreni Balkan je ekonomska zona koju su uspostavile tri regionalne zemlje, Albanija, Severna Makedonija i Srbija, a za cilj ima povećanje trgovine i saradnju kao i poboljšanje međusobnih bilateralnih odnosa. Prema poslednjim podacima lokalnog štaba za vanredne situacije u Novom pazaru je registrovano 12 novozaraženih koronavirusom, od ukupno 67 uzorkovanih metodom brzog antigenskog testa. Od ukupno 73 hospitalizovanih, 9 pacijenata priključeno je na respiratore. Tokom proteklog dana u COVID ambulanti Doma zdravlja u Novom pazaru obavljeno je 156 pregleda. Od tog broja njih 73 je javilo se lekarima prvi put zbog simptoma sličnih koronavirusu. U Srbiju je stiglo 200.000 doza vakcine Moderna koje je našoj zemlji donirala Poljska. Sa dolazkom Modernine vakcine u Srbiji će građanima biti dostupno pet vakcina protiv koronavirusa od različitih proizvođača. Sednica kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa bit će održana danas. Prema ranijim najavama, na sednici bi, pored ostalog, trebalo da bude doneta odluka o jesenjem raspustu za škole. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrakon izjavio je da je uveren da će odluka o produžetku raspusta biti doneta, ali i ocenio da bi više efekta imalo kada bi istovremeno bilo usvojeno važenje COVID-propusnica 24 sata, kao i zatvaranje na 10 dana. Mi na tome insistiramo, jer će jedino tako moći da se vidi ozbiljan pad broja novozaraženih, rekao je Konza RTS. Sednica kriznog štaba zakazana je za 15.30. U manastiru Sopočani nastavljeno je snimanje serijala Srpski junaci srednjeg veka. Snimanje je planirano do 20 sati. Producentska kuća našeg poznatog glumca Radovša Bajića boravit će u Novom pazaru sa svojom ekipom gdje će snimati novi filmsko-dokumentarni serijal u okviru spomenika koji se nalaze u neposrednoj blizini našeg grada. Cilj nam je da naš grad popularizujemo i u ovom domenu kako bi i druge producentske kuće dolazile kod nas, rekao je direktor turističke organizacije Novi Pazar, Dejan Belojica. A ne vladina organizacija Svetionik danas će 12. put organizovati manifestaciju poslaniku u mom srcu. Ovaj događaj će biti upriličan u prostorijama Bošnjačkog nacionalnog vijeća. U Sanđaku danas promenjivo obločno i toplo, mestimično moguća kiša posle podne. Jutarnja temperatura 13, najviša dnevna oko 23 stepena. U Novom pazaru umereno obločno, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna do 22 stepena. Gledali ste vesti. Hvala vam za pažnju i doviđenje.